A što? SNP. Zato što dajemo riječ da ćemo brinuti o svakom radniku. Socijalistička narodna partija Crne Gore. I riječ i djelo. Broj 8. Gospodine Damjanoviću, kakav ekonomski program nudite biračima? Poštovani građani Crne Gore, ekonomsko-socijalni projekat ili ekonomsko-socijalna ponuda Crne Gore da svima bude dobro temelji se na viziji Crne Gore kao države socijalne pravde i države jednakih šansi, u kojoj su privredni rast i održivi razvoj u punoj ravnoteži sa rastom životnog standarda svih njenih građana, što do sada nije bio slučaj. SNP je spremna da realizuje svoju ekonomsko-socijalnu ponudu, uzimajući u obzir i globalnu ekonomsku krizu, ali i dostignuti nivo ekonomskog rasta i razvoja koji rezultira slabom konkurentnošću naše privrede i velikim nepremostivim socijalnim razlikama u našem društvu. SNP je predložio paket kratkoročnih državnih mjera koje bi se realizovale tokom ove godine, a čiji je cilj ublažavanje posljedica globalne finansijske i ekonomske krize. U tom smislu SNP je predložio i predlaže državne mjere za očuvanje nivoa zaposlenosti kako u državnom i privatnom sektoru. Dakle, nikome ekonomska kriza ne smije biti alibi za eventualno uvođenje stečaja i otpuštanje radnika. Mora se donijeti uredba o oslobađanju od plaćanja poreza i doprinosa za sve novozaposlene tokom 2009. godine i privremeno smanjiti porezi i doprinosi za zaposlene u sektorima koji su posebno pogođeni krizom. SNP predlaže državne mjere za realizaciju posebne socijalne politike u funkciju ublažavanja posljedice ekonomske krize, i to povećanje budžetskih davanja za socijalnu zaštitu za 10% ili za 5 miliona evra, i to izmene odredbi u rokovima o zakonu o obeštećenju korisnika prava iz penzijskog osiguranja na način da im se ta prava izmire tokom 2009. i tokom 2010. godine. Takođe, predlažemo formiranje fonda za isplatu svih zaostalih obaveza prema tehnološkim viškovima, uključujući one koji su to postali prije 2000. godine, o čemu je govorio i potpredsjednik Gošović. Državne mjere za finansijsku podršku privredi se odnose na udvostručavanje agrobudžeta, na omogućavanje garancija turističkoj privredi pod uslovom da nivo cijena usluga bude na nivou prošle godine i da se zadrži broj zaposlenih iz prošle godine, da se sredstva državnih rezervi i inokreditnih linija koriste za formiranje posebnog fonda podrške privredi. Državne mjere za stvaranje investicionog ambijenta odnose se na povećanje vlasničkog učešća države Crne Gore u rudniku uglja, koji je na početku reprolanca na 51%. U tenderu za prodaju državnih akcija u elektroprivredi SNP predlaže da se strateškom partneru omogući rok od 10 godina pod uslovom da nema predaje elektroprivrede u privatne ruke. U dijelu od početka izgradnje autoputa SNP predlaže hitne razgovore sa Republikom Srbijom o realizaciji autoputa ne od Bara prema Boljarima, nego, kao što je to i normalno, od Bara prema Beogradu. Također, rekonstrukcija putne mreže u Crnoj Gori jedan je od prioriteta ekonomske politike i mjera SNP-a. U dijelu posticanja tzv. Investicione potrošnje SNP predlaže subvencioniranje potrošačkih kredita za kupovinu roba koje se proizvode u Crnoj Gori radi očuvanja konkurentnosti naše privrede. Takođe, predlažemo obezbeđenje garancija za produženje roka otplate kredita za pojedine kategorije građana, posebno za penzionere, nezaposlene i naročito za sve one radnike čije su firme trenutno u velikim teškoćama poput kombinata aluminijuma i željezare. Državne mjere za očuvanje proizvodnje kombinata aluminijuma se odnose na striktno poštovanje ili raskid ugovora o kupoprodaji akcija kombinata zbog nepoštovanja obaveza. Proizvodnja primarnog aluminijuma mora biti na nivou od minimum 50%. Država mora sačuvati svakog radnika od otpuštanja u reprolancu. SNP predlaže i stvaranje strateških rezervi kupovinom aluminijuma od strane države, jer kad prođe recesija, aluminijum će vratiti svoju staru cijenu. Ove kratkoročne mjere omogućit će ublažavanje efekata ekonomske krize i stvoriti povoljan ambijent za ubrzani ekonomski oporavak i razvoj nakon perioda recesije. Ekonomsko-socijalna ponuda se ne bavi lošom politikom vlade Crne Gore, ona se bavi onim što je moguće realno u Crnoj Gori i ona se bavi rješavanjem problema koji su nagomilani lošom ekonomskom politikom u zadnjih 15 godina.
Ekonomsko-socijalni projekat se odnosi i na javne financije, izmjenu strukture poreskih prihoda i mnogo, mnogo ravnomjernije oporezivanje i pravednije oporezivanje na način da najviše poreza plaća državi onaj koji ima najviše. To sada nije slučaj. U oblasti poljoprivrede jedna od osnovnih mjera je povećanje agro budžeta na 10% bruto domaćeg proizvoda, što je tri puta više nego do sada i što je primjereno ozbiljnim državama. U oblasti energetike SNP se zalaže za gradnju drugog bloka termoelektrane Pljevlja od strane države, za toplifikaciju Pljevalja i za valorizaciju sliva Komarnici i Pive i prevođenje voda u Nikšićko polje kao nejeftinim energetskim rešenjem u Crnoj Gori. U oblasti ravnomjernog regionalnog razvoja SNP se zalaže da se 2/3 kapitalnog budžeta troši na sjeveru Crne Gore i da se 2/3 svih kredita za samozapošljavanje koji se daju u Crnoj Gori daju građanima na sjeveru Crne Gore. U oblasti saobraćaja zalažemo se za donošenje strategije saobraćajnih prioriteta u Crnoj Gori, za gradnju autoputa, ali da posebnu pažnju obratimo na dionicu od Mateševa do granice sa Srbijom, a ne kao što neko planira da autoput počne i završi u dilu od Podgorice do Mateševa. U oblasti trgovine izmijenit ćemo i dopuniti zakon o zaštiti konkurencije i suzbit ćemo monopolsko ponašanje velikih uvoznika i veleprodavaca u Crnoj Gori. U oblasti svojinskih prava inicirat ćemo skraćivanje rokova za izvršenje restitucije i obratit ćemo posebnu pažnju na restituciju šuma na sjeveru ili Valdanosu blizu Ulcinja, kao što ćemo i ispraviti one krupne nepravde koje se trenutno dešavaju u Crnoj Gori, nepravde prema manjinskim akcionarima, nepravde prema akcionarima koji nikad nisu dobili besplatne akcije, njih je 25.000, nepravde prema penzionerima o kojima smo već govorili, nepravde prema tehnološkim viškovima koji nisu dobili svoje otpremnine i mnogo nepravdi na kojima počiva ekonomija. Ozbiljna ekonomija ne počiva na inokreditima i na prodaju nekretnina. Ozbiljnom ekonomijom se bave ozbiljni ljudi, SNP ima ozbiljne ljude i ima svoj program.